U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Draga tetka Vido, baba Vido, brate Radoslave, koji si u ime blaženopočivše Jovanke danas ovde primio orden Svetoga Save. Dragi braćo i sestre, radost je velika što smo se sabrali danas ovde u Čurugu, mučeničkom mestu, a kad kažemo mučeničkom, tu ne mislimo pre svega i samo na stradanje kao takvo, na stradanje koje, ako ne bi imalo svoje uporište u Hristu kao prvom mučeniku i svoj krajnji cilj u njemu, onda bi bilo najveći besmisao. Ali stradanje u iskustvu naše crkve jeste samo iskustvo Gospoda Hrista. Stradanje, to jest mučeništvo, je iz tog razloga pre svega, iznad svega, svedočenje istine o Hristu kao Sinu Božijem, onome koji je došao u svet i ljudskoj prirodi uzevši je u svoju ličnost i sjedinivši je neraskidivo sa božanskom prirodom, dao joj jedanput za svagda večni smisao, pokazao zašto postoji čovek. I tu istinu Hristovu, istinu crkve Hristove, evanđelja njegovog, Čuružani najbolje znaju, ili bar jednako znaju kao i prvi mučenici za Hrista, koji su svedoci istine o njemu, a to je da život itekako ima smisla. Čurug je ne samo u toku Drugog svetskog rata, nego i od samog početka svoga postojanja znao da je hrišćanski, da je pravoslavni, a u toku Drugog svetskog rata pokazao je da je sav i u potpunosti Hristov. Znao je zbog crkve svoje, znao je zbog vere pravoslavne. I stoga danas ovde smo se sabrali svi da bismo pokazali poštovanje prema našim ocima, pradedovima, prema našim praocima, da bismo iskazali, pokazali dug u odnosu na njih, ali ne samo dug kao pogled u prošlost, nego kao i dug koji je čvrsto opredeljenje i u sadašnjosti, ali i za budućnost. Oni ili neki od onih koji smo dužni dug jesu i danas ovde tetka Vida, sada baba Vida, za nas je bila pre mnogo godina kada smo dolazili u ovaj hram i Bogu se molili, učili se prvim koracima pravoslavne i hrišćanske vere. Mnogi sveštenici danas koji služe liturgiju širom naše pomesne crkve, a neki episkopi, pre svega
episkop Zvorničko-Tuzlanski, vladika Fotije, a evo i moja malenkost. Ovde u ovome hramu učili smo se azbuci pravoslavlja, pravoslavnoj veri, za pevnicom, pored baba Vide, Jovanke i mnogih drugih hrišćanki koje su ovde dolazile, onda kada mnogi nisu smeli, onda kada su se neki stideli, iako su znali svoje korene, svoje temelje, iako su i sami rasli na mučeničkoj krvi i šapatom od svojih roditelja slušali o tome šta je nekad bilo i šta treba biti. Lučonoše jesu bile pre svega žene za pevnicom ovde u Čuruškoj crkvi, koje niti su se plašile, niti stidele da slave ime Božije, da slave ime Hristovo, a same su rasle u skute velikih Čuružana, pravoslavaca, hrišćana. Znamo svi da je jedna od najsnažnijih bogomoljačkih pravoslavnih zajednica između dva rata i po ratu bila ovde u Čurugu. I to oni koji znaju šta su bile bogomoljačke zajednice koje širom Srbije osnivao vladika Nikolaj, Čuruška zajednica je bila jedna od najzdravijih. Zbog velikih sveštenika, kakav je bio Pavle Dožić, uz čije duhovne skute su odrasle i one koje je naša crkva prepoznala kao istinske primjere vere i danas odlikovala. Kao primjere vere na koje treba da se ugledamo i čijim primjerima treba da se nadahnjujemo. Bila je velika hrišćanska zajednica, samo hor devojaka brojao je 70 članova ovde u Čurugu. A pojanje čuruško čulo se ne samo do Novog Sada i širom Bačke eparhije, nego su učitelji pojanja iz Čuruga, vođeni pre svega ocem Pavlom Dožićem, poučavali čitavu srpsku crkvu crkvenim pravoslavnim pojanjem. I da ne dužim mnogo, svi to znamo, zato, braćo i sestre, hvala vam što smo se sabrali ovde, da odužimo dug našim precima, ali da odužimo dug i tetka Vidi, tetka Jovanki i mnogim drugim ženama mironosicama koje su se okupljale ovde u ovome hramu i sačuvale našu pravoslavnu veru ponosno. I evo, hvala Bogu, nama je predale, a plodovi njihovih molitava i molitava velikih mučenika čuruških, kao i svih mučenika šajkaških i svih mučenika pravoslavnih, jesmo i mi večeras ovde sabrani. Tetka Vido, hvala vama. Mnoga ljeta, mnoga jana, mnoga janjeta, mnoga ljeta srećni bili, mnoga ljeta živeli. Hvala, braćo i sestre, evo, ovo se vidi da je crkva hram Božiji. Postoje pravila, postoje protokoli, ali iznad svega postoji ljubav i nadahnuće. I tome smo se učili ovde u Čuruškoj crkvi od tetka Vide, Jovanke, mnogih velikih sveštenika, da im ne pominjem imena, Bog zna njihova imena i vi znate. Neka vas sve Gospod blagoslovi. Vama hvala na svemu što ste pružili
svoj deci pravoslavnim ovde u Čurgu, što ste ih učili svojim primjerom da vole bogosluženje, da budu istinski pravoslavci, koji onda kada nas su na krstu da znaju da iza krsta stoji vaskrsenje Hristovo i pobjeda njegova, da biti pravoslavni hrišćanin znači znati ko si, biti čvrst u svojoj veri, ali ni na koji način zatvoren u sebe, nego u sigurnosti i snazi Hristovoj biti spreman da sa svakim dođeš u kontakt, da svima posvedočiš šta to znači evanđelje Hristovo i da se ne plašiš da to ime Hristovo posvedočiš svugde i na svakom mestu. Neka je hvala i tetka Jovanki, njenom sinu i potomcima. Čestitamo sve, neka Gospod čuva sve braćo i sestre, neka nas blagosilja da se uvek ovde sabiramo i da uvek na ovaj način pokazujemo šta je to Čurug i ko su to Čuružani. Čurug je nadaleko poznat pre svega što je ovakav u hramu Božijem. Ako smo ovde, sve ostalo će nam biti kako treba, i onda kada se ne slažemo, i onda kada se ne razumemo, ali kada smo ovde sabrani, baš onako kao što su 42. godine, nedelju dana posle velikog stradanja i pokolja, ipak ne bojeći se neprijatelja, zlotvora, naši preci na kolenima po snegu dolazili u ovaj hram. Živeli, neka sve Gospod blagoslovi, vama još jedan put čestitamo i da ovi mladi znaju da imaju na koga da se ugledaju i od koga da uče.